Šta predlažemo? I predlažemo 8 godina. Mi moramo uvesti i implementirati funkciju sistema umjesto funkcije improvizacija. 90% ekonomskih poteza koji vlada vuče su gole improvizacije, to su vatrogasne mere koje se odnose samo na gašenje trenutnih problema i na potpuno nezakonito van ustavno distribuiranje i alociranje sredstava iz budžeta. To su svi fondovi za podsticaje. Jednom sam rekao, zašto bih ja svojim novcem iz budžeta, a nemam put do fabrike, nego istovaram radnike iz autobusa 200 metara ranije, finansirao otvaranje Benetona ili otvaranje Kalcedonije. Zašto bih ja to radio? Svi fondovi su sračunati samo na privatne i partijske uticaje. Sve i jedan jedini. Podijeljeno je samo iz fonda za razvoj 1 milijardu evra. Nikad ni jedna jedina ocena o tim utrošenim sredstvima nije data. Ono što Srbiji treba je promjena funkcionisanja sistema. On prvo podrazumijeva sveobuhvatnu poresku reformu koju smo pokrenuli sa ministarkom Dragutinović, ali kao i mnogi drugi koji su nešto razumno predložili, i ona je smenjena, zato izgleda što je nešto razumno predlagala. I gospodin Dinkić je komesarski rekao, neće biti poreske reforme dok sam ja tu. Napravili smo javne rasprave o zakonu o zanatstvu i jedina smo zemlja u Evropi koja nema zakona o zanatstvu. Kad zaseda zanatska komora Nemačke, Angela Merkel sedi u drugom redu. Nije to samo koliko proizvode ljudi, nego s kojom čašću i dostojanstvom utiču na boljitak jedne zemlje.